7 osnovnih škola iz našeg grada učestvuje u mini rukometnoj ligi. Iako ova aktivnost ima prije svega promotivni karakter, vrijedi pomenuti da će pobjednik nastupiti na državnom prvenstvu. Prema riječima Velimira Stjepovića iz Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje, ovo je idealan način da se djeca animiraju i zainteresuju za sport, u ovom slučaju rukomet. Mogu da kažem da ovo jeste novitet zato što je ove godine u saradnji sa Rukometnim savezom Crne Gore uveden jedan program za djecu uzrasta 4. i 5. razreda, takozvani mini rukomet. Iz njih će se prijavilo 7 osnovnih škola i to su djeca koja ovdje naravno odigravaju te utakmice, a mislim da je to pozitivno prvo iz razloga toga što je to nešto što je za djecu izuzetno dobro kad se djeca u ovom uzrastu mogu animirati da se bave sportom i da navijaju za svoje drugare i drugarice. Učesnici lige u kojoj se igra po principu svak sa svakim apostrofiraju dobro druženje, atmosferu i nadaju se dobrom plasmanu svojih ekipa. Druženje je odlično, da nadam se da će moja ekipa postići te neke rezultate. Da li zadovoljni s celokupnim takmičenjem? Jesam. Vrlo su dobri jer volim ovo kad igram rukomet i postičem takvo znanje i zabavljam se sa svojim drugarima. Ja mislim da ćemo postići neku pobjedu ili nešto tako, neki dobar rezultat. Kako su druženje i zabava danas ovdje? Odlično i sve super. Super je, ja uvažavam ovdje da se družim jer mi je super. Šta očekuješ od svoje ekipe? Pa da dobijemo. I da na kraju osvojite? Da. Stjepović je najavio aktivnosti vezane za tradicionalnu školu skijanja. Opština i Sekretarijat za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje i ove 42. godine stao je iza toga programa, kao što i svih, rekao sam, prethodnih 41. Opet su to djeca 4. i 5. razreda, opet je to opština stala iza toga programa, obezbijedila prevoz i mnogo što šta drugoga da bi djeca koja su zainteresovana mogla da pohađaju školu skijanja i da budu u nivou nečega što je već prethodnih generacija urađeno, a to je da savladaju tehniku skijanja. Kažemo i to da će školske sportske igre koje također organizuje sekretarijat startovati u februaru.